Počinje dnevnik, dobar vam dan. Moje ime je Adna Ganibegović, a u emisiji, pored ostalog, gledajte. Još jedno ne Bosni i Hercegovini iz Brisela. Traži se rad na reformama do novog sastanka Vijeća Evropske unije. Uživo smo u Mostaru i provjeravamo ima li pomaka na zaštiti partizanskog groblja nakon posljednjeg vandalističkog čina, ali i procesuiranja odgovornih. Sutra u Sarajevu treća bosansko-hercegovačka povorka ponosa, zakazani kontraprotest. Bosna i Hercegovina na samitu Evropske unije nije dobila status kandidata za članstvo u Evropskoj uniji. U Briselu kažu još ima nade. Međutim, BH političari su indolenti, pa se umjesto konačnog zaleta optužuju za nerad na reformama. Pored kritika na račun domaćih vlasti, analitičari su mišljenja da i Evropa mora promijeniti kurs. Šanse nisu izgubljene, poruka je Evrope u Briselu. Uslovi su jasni, rad na reformama i ispunjavanju 14 prioriteta. Za neodrađen posao političari u Bosni i Hercegovini uobičajeno optužuju jedni druge. Konačno smo dobili nekakvu poruku koju bi trebali svi razumjeti, a osobito predvodnici politika, unitarizma i Sarajeva, nacionalista koji pokušavaju stalno kriviti nekoga za nefunkcioniranje Bosne i Hercegovine, da razumiju da su oni najveći kočničari svih pozitivnih procesa u Bosni i Hercegovini. S druge strane, dopredsjedavajući predstavničkog doma Denis Zvizdić, koji je sam učestvovao u evropskom napretku Bosne i Hercegovine, smatra da su glavni krivci HDZ i SNSD. To domaće vlasti zbog nedostatka političke volje i zbog antievropske orijentisanosti i SNSD-a i HDZ-a nisu uspjele i zbog toga mi sada u neizvjesnosti čekamo odluku da li će Bosna i Hercegovina dobiti kandidatski status. Analitičari smatraju da više nikome nije jasno nakon jučerašnjeg Brisela šta se konkretno od Bosne i Hercegovine traži. Razlog zašto je Bosna i Hercegovina u situaciji danas da je iza i Gruzije, koja se u ovom trenutku smatra kao gubitnikom čitavog ovog seta mišljenja koje je Europska komisija objavila, ne leži samo na tome da su političari u Bosni i Hercegovini takvi kakvi jesu, već i leži u činjenici da je zamor od proširenja koji je postojao prije ovog čitave situacije sa Ukrajinom trajao već nekoliko godina. Puno priče, malo rada, ocjena evropskih institucija za napredak ka približavanju i otvaranju kandidatskog statusa. Ključni zakoni koji bi Bosnu i Hercegovinu mogli izdvojiti od ostalih zemalja koje čekaju kandidatski status su Zakon o sukobu interesa, VSTV-u i Zakon o javnim nabavkama. Da je bilo pomaka, moglo bi se govoriti o nepravdi, ovako pravila su jasna. Kada je riječ o 14 ključnih prioriteta, one su sastavni dio mišljenja Europske komisije. U samom mišljenju je precizirano da realizacija i napredak u realizaciji tih prioriteta vodi Bosnu i Hercegovinu kao otvaranju pregovora. Za to vrijeme zemlje u regionu koje su već u Evropskoj uniji pokušale su urgirati za Bosnu i Hercegovinu. Premijer Slovenije najavio je da će tražiti da EU lideri odrede vremenski okvir kada će Bosna i Hercegovina dobiti status kandidata. Meni je drago da je Ukrajina dobila status kandidata, međutim Bosna i Hercegovina je i prije ruskog upada u Ukrajinu, za Ukrajinu bila Švicarska. Čak ne svojom voljom, jer ima tu kvazi kolonijalnu zlostavljačku upravu, pa se naprosto u Bosni i Hercegovini nije radilo 10% onoga što se u Ukrajini radilo sve ove godine. Bugarski parlament je izglasao ukidanje veta i odobrio pregovarački okvir za Sjevernu Makedoniju i Albaniju. Uslov je da Sjeverna Makedonija prizna Bugare kao konstitutivnu etničku grupu. Albanski premijer je poručio ranije da je sramota što Bugarska drži zarobljenim dvije države članice NATO-a dok je u evropskom dvorištu veliki rat. Sljedeći samit Evropskog vijeća u oktobru, a nakon toga u decembru. A evo i što BH građani kažu o još jednom prolongiranju dodjele kandidatskog statusa za Bosnu i Hercegovinu. Dobra Evropa ko zlato, mi ne valjamo. Evropa je dobra. Možda i mi treba mnogo više da uradimo da bi na Evropa da bi nas primila nas u njihovo društvo. Nije možda uvijek samo do drugih, možda nešto i do nas. To su krivi naši. Vlada kriva, ova trojica koja se ne mogu dogovoriti, koji su nacionalisti. I zato nam se to i osvećuje. Šteta da Moldavija je predložena, koja nikakvi uslova ne ispunjava, ali valjda je jedinstvena. Ovdje kod nas vlada mržnja koja je nepobjediva. Voljela bih da se malo više oslanjaju naši političari
na svoje ljude, na nas same, previše priče o Evropi, o nečemu napravljeno nešto nedostižno, nepotrebno. Podnački političar koji ništa ne radi. Mi smo u Evropi već stoljećima i to je znači nesporno, samo ne znam zašto im toliko treba da to shvate. O dešavanjima na samitu u Briselu i novonastalim okolnostima u procesu pridruživanja zemalja regiona Evropskoj uniji govorilo se na dvodnevnoj konferenciji Transparency Internationala u Banjoj Luci. Učesnici diskutuju o problemima koji su u prethodnom periodu zaustavili napredak zemalja regije na evropskom putu, kao i o novom pristupu integracijskim procesima i mogućnostima značajnijeg pomaka u pravcu pridruživanja. Kredibilitet samog procesa je na testu i to je nešto što zapravo će biti zaista otežavajući faktor u daljem procesu integracija, imajući u vidu da jeli političke elite u svim zemljama gledaju raspoloženje regiona prije preduzimanja bolnih reformi na evropskom putu. Možda ne morate onih 14 prioriteta ispoštovati, to su već i počeli lokalni lideri da govore, možda ne 14, možda 5. Zašto 5? Zašto ne 6? Ako ćemo već biti selektivni aktivni u tome i to onda sami time govori i otprilike da zemlje Zapadnog Balkana, Bosna i Hercegovina, da se nadaju da možda će u nekom slučaju njima se na taj način dodijeliti status. Smatram da se to nikada neće zbog to, na taj način desiti. A drugog dana samita lidera Evropske unije u Briselu razmatrana su pitanja u vezi sa jačanjem bankarske unije i planovima za život bez ruskog plina i mogućnostima zajedničke nabavke tog energenta kao i nafte. Razgovaralo se i o rastu cijena ostalih proizvoda i pomoći stanovništva unije da se izbori sa inflacijom. Izdvojeno je 9 milijardi eura za finansijsku podršku ovoj zemlji. Na samitu je i Hrvatska formalno dobila zeleno svjetlo za ulazak u eurozonu od 1. januara sljedeće godine. Pet osoba je danas poginulo u istočnom Afganistanu u novom zemljotresu koji je registrovan u blizini epicentra razornog potresa koji se dogodio prije dva dana. Jačina današnjeg potresa iznosila je 4,3 stepena po Richteru, a epicentar se nalazi u blizini pakistansko-afganistanske granice. Radi se o području 160 km jugoistočno od Kabula. Podsjetimo, u razornom zemljotresu koji je prije dva dana pogodio ovu zemlju poginulo je najmanje 1000 ljudi, a danas je dopremljen i prvi kontingent humanitarne pomoći. Ukrajina bi nakon višemjesečnih i teških borbi mogla izgubiti strateški važan Sjeverodonjeck. Guverner Luganska saopćio je da će ukrajinske trupe napustiti ovaj grad. On je naveo da ostajanje na uništenim položajima nema smisla te da broj žrtava raste. Sljedeće žarište borbe prema njegovim riječima je grad Lisičansk, kojeg od Sjeverodonjecka razdvaja samo rijeka. I ranije su ruske vojne snage upozoravale da je ukrajinska bitka za Sjeverodonjeck i Lisičansk uzaludna. I kao rezultat, ova velika grupa ukrajinskih trupa je opkoljena. Sada će dio njih biti zarobljen, a dio likvidiran. Ovo opkoljavanje nam je omogućilo da kažemo da operativno smo opkolili Lisičansk. Cijela Luganska narodna republika bit će oslobođena. Na teritoriji koji kontroliše Ukrajina nema struje i vode u 132 grada i sela. Ukupno stanje je isto u 306 gradova, uključujući i teritorije koje ne kontrolišemo. Iako je razoren i uništen, Lisičansk je naredna meta Rusije. Najteža granatiranje pretrpio autoput koji je poveznica sa mnogim ukrajinskim gradovima, no preostali građani Lisičanska ne žele napustiti grad. Imam majku i sina. Sin je otišao, a ja sam sada samo sa majkom. Ne želim da idem. Mislim da treba još malo da izdržimo i sve će proći. Sjedinjene Američke Države zbog velikih gubitaka posljednjih dana poslaće Ukrajini dodatnih 450 milijuna dolara sigurnosne pomoći, uključujući još dalekometnih raketnih sistema. Ovaj paket sadrži oružje i opremu, uključujući nove visokopokretne artiljerijske raketne sisteme, desetine hiljadama dodatnih metaka municije za artiljerijske sisteme, koji su već dostavljeni, i patrolnih čamaca koji će pomoći Ukrajini u odbrani svoje obale i plovnih puteva. Pored borbi u ratu, pred Ukrajincima je težak i dug period rata nakon što Evropska unija dodijelila status kandidata ovoj zemlji za članstvo u Uniju. Ukrajinske vlasti bacaju se na taj posao nazivajući ga tačkom bez povratka. Danas se priznaje da Ukrajina nije most, nije jastuk između Zapada i Rusije, nije tampon između Evrope i Azije, nije sfera utjecaja, ni siva zona, ni tranzitna teritorija.
Iz Kremlja pak poručuju kako je ukrajinski kandidatski status unutrašnje pitanje Europe, iako je jučerašnja odluka Europske unije probudila nadu Ukrajincima da se nazire kraj ruskog svijeta, čini se da Putinove vojne snage tek sada neće stati. Žene u SAD-u mogle bi izgubiti pravo na legalan abortus nakon što je Vrhovni sud srušio 50 godina staru presudu koja je ovo pravo regulisala u cijeloj zemlji. Radi se o slučaju Roe protiv Wade iz 1973. Tada je Amerikankama dato apsolutno pravo na pobačaj u prva tri mjeseca trudnoće i pravo na pobačaj uz ograničenje u drugom tromjesečju trudnoće. No u godinama nakon toga presude protiv abortusa postupno su smanjile prava žena u više od 10 država. Očekuje se da će polovina američkih država uvesti nova ograničenja ili zabrane ukoliko Kongres ne djeluje. Nakon višednevne misije u Bosni i Hercegovini, visoka komesarka UN-a Michelle Bachelet uvjerila se u svakodnevne probleme sa kojima se susreću, žive i bore građani Bosne i Hercegovine. Od negiranja genocida, veličanja ratnih zločina i zločina i zločinaca do nepoštivanja ljudskih prava, sastala se sa brojnim zvaničnicima i imala je poruku za njih. Nakon što je obišla nekoliko gradova i sastala se sa članovima predsjedništva, potom i predstavnicima zakonodavnih i pravosudnih institucija, visokoj komesarki za ljudska prava svega 4 dana trebala su da se upozna sa situacijom u Bosni i Hercegovini. Ožici iz rata i sjećanja na rat još su živa. U Bosni i Hercegovini još uvijek postoji segregacija i diskriminacija, spolna, etnička, i to zbog seksualne orijentacije ili drugih oblika, ali ja sam uvjerena da postoji volja da se izgradi društvo i stanje za dostojanstven život svih. A tu je i diskriminacija koja je vidljiva, kaže, po svim osnovama. Postoji i u školama. Sa problemima diskriminacije susreću se Romi, migranti i povratnici. Bitno je da institucije rade na prevazilaženju tih problema. Lideri trebaju da grade društvo jednakosti. Djeca ne smiju ići u udaljene škole samo zato što im je onemogućeno da uče na način na koji žele negdje bliže. Sastala sam se i sa članovima predsjedništva, imala sam poruku za njih. Rekla sam, zaboravite na podjele, fokusirajte se na ljudska prava. Bila je ovo prva posjeta visokog komesara još od 1998. I od tada izgleda ništa se nije promijenilo. I dalje su iste poruke. Potrebno je da zločinci za svoja djela odgovaraju kako bi se doprinijelo procesu pomirenja. Osim toga, potrebno je, navodi Bachelet, da borba protiv korupcije mora biti snažnija, kao i provedba zakona. A slikom ćemo do Mostara. Prošlo je 10 dana od brutalne devastacije partizanskog groblja, a da li je učinjen pomak na zaštiti ovog nacionalnog spomenika Bosne i Hercegovine, pitamo naše Kenana Ćosića. Kenane, je li se išta uradilo za ovih 10 dana i ima li traga počiniocima? Odgovor u jednoj rečenici, apsolutno ne. Sve je isto kao i prije 10 dana, sve je isto kao i unazad 10 godina pa i više. Dakle, partizansko groblje ovdje u Mostaru kao spomen obilježje iz antifašističko spomen obilježje iz Drugog svjetskog rata ostalo je nezaštićeno, prepušteno onima koji su i uradili to što su uradili prije 10 dana, a uradili su to da su partizansko groblje potpuno devastirali, kao što je već poznato, jeli razbijeno je više od 700 spomen ploča u Mostaru na partizanskom groblju. Ovome svemu, da ne bih ja dužio i prepričavao ono što se desilo prije 10 dana, razgovarat ćemo sa predsjednikom Sabnora, Seadom Đulićem. Gospodine Đuliću, evo, ništa nije se promijenilo u odnosu na ono što se dogodilo prije 10 dana, ništa se nije promijenilo kada je u pitanju zaštita partizanskog groblja ovdje u Mostaru, ništa se nije promijenilo kada je u pitanju pokušaj da se to ponovo rekonstruiše i popravi. Šta se može očekivati u narednim danima, mjesecima? Pa kada je sam grad u pitanju, nije se ništa promijenilo već 30 godina. Od prve devastacije partizanskog spomen groblja 9. na 10. mart 1992. Dakle, kontinuirano policija kaže istraga je u toku, mi znamo ko je, pravosuđe ništa ne poduzima. Evo i posljednja izjava ministra Bevande je bila da su oni svaki put otkrili ko je to, ali da pravosuđe, da tužilaštvo i tako dalje ne reaguje. Tužilaštvo šuti na direktnu, rekao bih, provokaciju.
Kada se dvije pijane budale pobiju u Mostaru, u roku od 2 sata pod parol objavi inicijale tih koji su narušavali javni red i mir. Za ovakvo narušavanje, za ovakav teroristički čin, oni za 30 godina nikad, nijukog nisu uprli prst. Razgovarali smo prije početka ovog zvaničnog razgovora. Vi ste rekli da je potrebno prije svega fizički video osiguranjem osigurati partizansko groblje, pa tek onda krenuti u obnovu, jer to jedino ima smisla. Naravno, bez fizičke zaštite 24 sata, recimo na isti način kako se memorialni centar u Potočarima čuva. Ne čuvaju to privatne zaštitarske agencije, nego to država štiti jer je važno da se štiti, jer je ugroženo. Dok se to ovdje ne desi, svaki novčić uložen u obnovu partizanskog spomen groblja je bacanje novca, recimo u Mostaru, s Mosta u Neretvu. Kad smo već kod tih novčića imali inicijativa i imali zainteresiranih da uđu u proces obnove, nove obnove partizanskog groblja? Novac nije problem. Mi smo već bili prije ove devastacije, počeli su razgovori, dogovori da se krene u zaštitu i sve ovo što treba uraditi sa Federalnim ministarstvom za boračka pitanja, dakle sa vladom federacija. Ima i drugih inicijativa i novac nije problem, ali je problem koordinacije, problem je dogovaranja, problem je što grad u suštini nije zainteresiran. Zaustavit ću vas ponovo ovdje, gospodine Đuliću. Bilježimo reakciju gradonačelnika tog dana kada je otkriveno šta se dogodilo na ovom spomen obilježju na partizanskom groblju. Je li išta, je li bilo ikakve nove reakcije? Jeste li uspjeli doći do gradonačelnika na kraju krajeva? Tražite sastanak već dugo kako biste razgovarali upravo o tom problemu. Pa nikome u ovom gradu, u ovoj zemlji, pa ni partizanskom groblju od verbalne osude u dvije rečenice preko društvenih mreža. Nema ništa preko društvenih mreža. Nama treba gradonačelnik koji će krenuti u akciju, a ne lijepo se smješti i davati tako neke ohrabrujuće izjave. On od za svog mandata, osim par tako nekih izjava koje su davale neku nadu naivnim, nije uradio ništa u zaštiti partizanskog spomen groblja i svih drugih obilježja. Pun je Mostar raznih spomenika, obilježja koje treba zaštititi, koje su uništene, poluuništene i tako dalje. Dakle, priča ovdje, priča više ne pije vodu. Treba nam akcija. Iz grada nema akcije. Da to jeste tako, govori i to da mi evo 6 mjeseci čekamo 15 minuta da nas primi i da kažemo šta mi kao udruženje, kao organizacija koja ima svoje članstvo, koja baštini tu tradiciju, koja je stalo do toga, možemo ponuditi, reći da neke stvari zajedno uradimo. Gospodine Đuliću, govorili ste o zaštiti na način kako je zaštiten memorialni centar u Potočarima. Takvu odluku mora donijeti institucije države Bosne i Hercegovine, jer se radi o direkciji za koordinaciju policijskih tijela koja štiti memorial. Vjerujete li da ima snage, barem u vijeću ministara u parlamentu, da se pokrenu takve inicijative i na kraju krajeva da se to i dogodi? Pa, nakon ovog što se desilo, hoću da vjerujem da je moguće, jer nikad do sad za bilo kakvo uništavanje ovakvih obilježja u ovoj zemlji nije bila snažnija reakcija. Ne samo domaće javnosti građana, nego i brojnih međunarodnih važnih faktora. Nikad se do sad UNESCO nije oglasio da to ne može tako. Ovaj put se oglasio. Oglasio se oko Starog Mosta svojevremeno i sad oko partizanskog spomen groblja. Neke ambasade, Evropska komisija, dakle, ima nade, ali hoću opet da kažem, problem je ovdje jer mora neki vrag da dođe iz lokalne zajednice. Ne može se stalno čekati da neko odozgo dođe. Mora se ovdje pokazati dobra volja da mi hoćemo da se to uistinu uradi. Treba nam anđeo, ima vragova i previše, čini mi se. Pa, možemo ga i tako nazvati, ali treba konkretna akcija. Jer na kraju krajeva, ja to stalno ponavljam, pa se ljudi ponekad krivo razumiju. I gradonačelnik dolazi iz politike, koliko god on izgleda drugačije i drugačije govori, ali dolazi iz politike koja je kreator ovoga rušenja. Nećemo dalje, dobra poruka za kraj. Hvala vam puno za odvojeno vrijeme. Hvala vama.
Evo, studio, poštovani gledalci, nastavit ćemo svakako kao medijska korporacija pratiti ono što se dešava kada je u pitanju partizansko groblje, odnosno ovo što je potrebno, ovo što je rekao gospodin Đulić, dakle prije svega zaštita kako fizička, tako i video nadzora, onda i nova rekonstrukcija partizanskog groblja u Mostaru. Studio. Hvala Kenane za ovo javljanje, to je bio naš Kenan Ćosić iz Mostara. Sutra će biti održana treća povorka ponosa u glavnom BH gradu. MUP kantona Sarajevo je obavijestio da će saobraćaj biti potpuno ili djelimično obustavljen u 52 ulice od 12 do 21 sat. Naglašavaju da su poduzete neophodne mjere i radnje na osiguranju skupa i regulisanju saobraćaja, a građanima je upućena molba za razumijevanje uz preporuku da svoje aktivnosti prilagode izmjenama u režimu odvijanja saobraćaja. U sutrašnjoj povorci ponosa u nastavku razgovaramo sa Anisom Pračić-Šehić, jednom od organizatorica. Dobar dan i hvala što govorite za ovaj kanal. Dobar dan i hvala na pozivu. Evo, recite nam da li je sve spremno za sutrašnji skup, da li ste uspjeli osigurati sve sigurnosne mjere? Sve spremno za sutrašnji skup, kako ste vi to rekli, jel, odnosno javni protest, našu BH povorku ponosa. Uspjeli smo da zajedno kao tim, čitav organizacioni odbor, iskoordinišemo se sa nadležnim institucijama koji su preuzeli mjere osiguranja našeg protesta i vjerujemo da će sve proći u najboljem redu. Evo, recite nam, bilo je problema upravo sa finansiranjem upravo oko tih sigurnosnih mjera. Vaš izlazak na ulice je bio uslovljen obezbjeđivanjem sredstava za sigurnu povorku. Ko je na kraju isfinansirao sve što je neophodno? Da, ogroman je novac u pitanju koji se mora obezbijeti kako bismo ispoštovali dodatne sigurnosne mjere koje su nam naložene. Dobili smo od premijera gospodina Forte određenu svotu novca koju on koristi kao premijer koji može sam da dodijeli u ovakvim situacijama. Ostalo radimo prvo putem donacija, znači naših prijatelja, saveznika, Zence, svi dobri ljudi koji prepoznaju BH povorku kao jedan protest za ljudska prava i osnovne slobode. Evo, ove godine šetate pod sloganom porodično okupljanje, pridružit će vam se i roditelji, je li tako? Koliko je to određeni iskorak? Pa to je veliki iskorak zato što LGBTIQ osobe imaju sve porodice, kako biološke, tako i jednoroditeljske. I sve ono zapravo što mi osjećamo šta je porodica, a uz to gradimo svoje porodice koje, nažalost, u našem pravnom sistemu i društvu su nevidljive. Veliki iskorak kada znate da vas roditelji podržavaju i da stoje u svoje dijete, da jednostavno pružaju ljubav, podršku i sve ono zapravo što treba da čini odnos roditelja i djeteta. Svakako, porodica je osnovna ćelija, pa nekako ta podrška je i najveća. Insistirate u državi pravo na pravo na javno okupljanje, ali preko kojih još zahtjeva ste pokušali doći do vlasti? Šta je to što još uvijek želite da se ispuni i koje sistemske barijere je neophodno prevazići? Naravno, pored što tražimo da se donese zakon o javnom okupljanju u kantonu Sarajeva i mnogim drugim kantonima, odnosno entitetskim nivoima koje su u skladu sa dobrim praksama evropskim standardima, da zahtijevamo naravno da se i prepoznaju, time se prepoznaju porodice, a zatim da donese se i zakon o spolnom partnerstvu, da se donesu zakoni u domenu medicinske pomoći i olakšica za transrodne osobe. I jednostavno tražimo da se podigne level demokratičnosti samih propisa bez obzira ko traži pravo na osnovu tog zakona. Evo, kada se vratimo 10 godina unazad i povučemo paralelu, ima li pomaka u društvenom statusu? Naravno da ima nekih pomaka, a uvijek naravno to i može bolje, ali kada uzmemo obzir kad naspram prve povorke ponosa, kada je i zajednica postala vidljivija, a samim time naravno pojavili se problemi jer ne možete biti diskriminirani niti trpiti nasilje ako ste nevidljivi. Kada pogledamo te pomake, pred našu treću BH povorku ponosa, vidi se tu pozitivni iskoraci, ali naravno imamo i taj neki negativne strane, ali tu će se, vjerujemo mi, vremenom i promijeniti, da će se društvo osvijestiti, da će postati tolerantnije i prihvatati drugog i drugačijeg. Ima li iskoraka u komunikaciji sa vlastima? Da li je to još uvijek samo na nivou kantona ili idemo dalje i na entitet i na čak i državu?
Pa s obzirom da se BH Povorka Ponosa održava u Sarajevu, a tu Sarajevo pripada kantonu Sarajevo, mi smo vezani za kantonalne propise. Kao što sam već rekla, imali smo tu financijsku pomoć od premijera, ali nismo od vlade, što bi zapravo trebalo da ide i od vlade. No, međutim, takva je situacija kakva jeste. Da li će biti na entitetskom nivou po pitanju donošenja zakona na istospolnom partnerstvu, mi se nadamo da hoćemo da hoće biti, ali to sve zavisi od onih ljudi koji obnašaju funkcije u federalnom, odnosno republičkom parlamentu, ako govorimo o entitetu Republika Srpska. Evo, što je sa drugim gradovima u Bosni i Hercegovini? Kakvo je stanje sa LGBTIQ osobama u drugim gradovima u Bosni i Hercegovini? Da li je tu napravljen neki iskorak? S obzirom da smo mi ovogodišnju kampanju bazirali na više gradova, Mostar, Tuzla, Banja Luka, mi smo tu ispipavali, vidjeli smo potrebe zajednice, vidjeli smo gdje su sigurne zone i mislimo da ima pomaka kroz ovaj naš rad kao organizacionog odbora BH Povorke Ponosa u ove tri godine, odnosno četiri. Da. Za sutra je zakazan i kontraprotest. Evo, što imate poručiti građanima koji su protiv vaše Povorke Ponosa? Smatramo da svako ima pravo da koristi pravo na javno okupljanje i tu ne treba biti uskraćen nikome. Što mislite, do kada će trajati opstrukcije takvog tipa? Evo, živimo u 21. stoljeću i svakim danom se pomjeramo korak naprijed, pa bismo trebali ali i u tom smjeru. Pa trajat će onoliko koliko budemo zatvoreni sami u sebe. Mi se jednostavno trebamo upoznavati međusobno i uviđati sve da zapravo svi smo ljudi, svi smo prije svega građani i građanke ove države i da ako neko ostvaruje svoje pravo, ne uskraćuje nekome drugom pravo. Hvala vam puno što ste govorili za Okana. Hvala vama. A hodočasnici iz Bosne i Hercegovine, njih 996, danas su otputovali u Saudijsku Arabiju kako bi obavili hadž. Iz Rijaseta islamske zajednice navode da su pripreme protekle u najboljem redu, te da su budućim hadžijama osigurani najbolji uslovi za obavljanje hadža koji počinje 7. jula. Emocije, kažu buduće hadžije, teško je opisati riječima. Prvi put idem na hadž sa suprugom. Lijepo se osjećamo, jedva čekamo da izvršimo ovu petu islamsku dužnost. Sretni smo. Hvala Bogu, spremni smo za put. Evo nas jutros, prvi autobus je stigao na aerodrom. Čekiramo karte i nadamo se, ako Bog da, sretnom, ugodnom i hajrli putovanju. Mislimo da je sve pripremljeno, ali put je izazov. Vjerovatno nećemo imati ti neki nepremostivi izazova. Mislimo da smo sve dobro pripremili. Za sada toliko, uskoro donosimo i pregled dana. Ostanite uz Okana.